Iako je projekat za rekonstrukciju urađen, pripremni radovi za izgradnju potpornog zida i sanaciju puta započeti, a materijal nabavljen, vremenski uslovi ne dozvoljavaju da počnemo posao, jer bi to prouzrokovalo novo klizanje tla, objasnio je Emir Rašketić, vlasnik firme Rašketić koja izvodi radove. On ističe i da se na toj dionici Jadronske magistrale saobraćaj odvija na izmjeničnim propuštanjem vozila jednom saobraćajnom trakom, uz svu propisanu signalizaciju. Nema potrebe ni za kakvom panikom. Očekujemo da ćemo radove na sanaciji puta početi u ponedjeljak 26. marta za kada je najavljena stabilizacija vremenskih prilika, najavio je Rašketić. VD načelnika komunalne policije Bar Stevo Pejović ponovo se obratio Ministarstvu saobraćaja i pomorstva, odnosno glavnom inspektoru za državne puteve Ednanu Abdiću, direktoru direkcije za saobraćaj Savu Parači, i ministru saobraćaja i pomorstva Osmanu Nurkoviću, upozoravajući ih na stanje magistrale u dijelu zelenog pojasa i zahtijevajući hitno reagovanje. Podsjetimo, nakon što je prošlog mjeseca došlo do klizanja terena, glavni inspektor za puteve Ednan Abdić izdao je rješenje kojim se firmi iz Nikšića kao investitoru i DOO Rašketić Iz bara kao izvođaču radova na izgradnji poslovnog objekta hotela na lokalitetu Ratac Zeleni pojas nalaže da odmah obustave sve radove na iskopu temeljne konstrukcije planiranog objekta jer nastavak radova može ugroziti stabilnost puta. Investitoru je građevinsku dozvolu za izgradnju hotela u maju prošle godine izdalo ministarstvo održivog razvoja i turizma.